Salon kupatila Aqua Home. Velika proljetna akcija. Uz kupovinu tri proizvoda, kabine, kade, galanterije, baterije ili pločica, ostvarite 25% popusta na kupatilski nameštaj. Salon kupatila Aqua Home. Segedinski put 57. Izgradnja studentskog odmarališta na Paliću ušla je u posljednju treću fazu i kako najavljuju nadležni, trebalo bi da bude završena u februaru sljedeće godine. Do sada je izgrađena kuhinja, sala sa 300 mesta i sobe sa 210 ležajeva, dok će se trećom fazom odmaralište proširiti za još 210 mesta. Kako je istakao ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić, koji je obišao gradilište, od 2013. godine uloženo je oko 3 miliona evra, dok je nova investicija 3 miliona i 100 hiljada evra, čime će Palić dobiti jedan impozantan i vredan kompleks. Da sprečimo da mladi ljudi odlaze iz Srbije, nego da svoje uhlebljenje nađu upravo na teritoriji Srbije. Vlada Srbije u prethodnih, rekao bih, 10 godina radi upravo na tome i mislim da je ovo samo jedan od simbola ili pokazatelja jedne takve ispravne politike i naravno da ćemo tim putem i nastaviti. Iz lokalne samouprave su poručili da grad radi na vraćanju starog sjaja Paliću, te da će studentsko odmaralište doneti nove sadržaje na poznatoj turističkoj destinaciji. Cilj Subotičke lokalne samouprave je svakako vraćanje starog sjaja Biseru Panonske ravnice, upravo kroz infrastrukturne projekte, kroz izgradnju Palića, svakako i kroz kulturne, sportske i zabavne događaje. Studentsko odmaralište na Paliću deo je šire kompleksa, uz odmarališta na Avali i na Zlatiboru. Započeli su radovi na izgradnji natputnjaka Y kraka kod Pačirskog puta. Za ovu investiciju iz republičkog budžeta izdvojena su 202 miliona dinara. Projekat predviđa mostovsku konstrukciju iznad glavne saobraćajnice u dužini od 80 metara i širine 10,5 metara sa pešačkom stazom. To će biti prednapregnuti beton, most od prednapregnutog betona i radovi će se izvoditi do kraja godine. Deo pristupnih saobraćajnica će izgraditi, pošto je ovo inače poljski put, neće se dugačak prilazni put izgraditi, nego samo neophodno. Izgradnjom Pačirskog natputnjaka rešit će se problem poljoprivrednika, koji će sada lakše prelaziti sa jedne strane Y kraka na drugu do svojih njiva, ali i drugih učesnika u saobraćaju, a pre svega će se u velikoj meri povećati bezbednost, istakao je zamenik gradonačelnika Imre Kern. Sada poljoprivredni proizvođači prelaze ovu saobraćajnicu malo dalje dole, bez ikakvog obezbeđenja. Jako je to opasna stvar, zato što traktori, kombajni jako sporo kreću, a vidimo svaki čas koliko kamiona tu i putničkih vozila prolaze sa velikom brzinom, a kad je kiša ili ne daj Bože magla, onda je nemoguće preći ovaj put. Početkom izgradnje Y kraka stvorila se potreba i za dva natputnjaka. Jedan kod Meljkutskog puta završen je prošle godine, a sada preostaje još i Pačirski, čime će cijela saobraćajnica biti kompletirana, napominje dr. Balint Pastor. Želeo bih da se zahvalim državnoj sekretarki Lalić Urban Emeši i Imru Kernu, koji je sada zamenik gradonačelnika Subotice, ali je bio u dva navrata, u dva mandata državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Bez njih ovi projekti se ne bi realizovali. Najbolji dokaz za to jeste da je više urađeno u ovih posljednjih 6-7 godina nego u 25 godina pre tog perioda od 2014. godine. Radovi su započeli u petak 18. juna, a rok za završetak je 180 dana. Nešto posle 10 časova vatrogasci i spasioci izvukli su iz vode beživotno telo muškarca za kojeg se sumnja da se sinoć utopio u Paličkom jezeru, prenosi Subotica.com. Njegovo telo je uočeno uz obalu jezera nedaleko od klupe za zaljubljene oko 50 metara od obale.
Odmah je reagovala spasilačka služba i uz pomoć čamca izvukla telo. Kako nezvanično saznaje Subotica Kom, u pitanju je stariji muškarac. Ljudi koji su ga poznavali tvrdili su da je bio vrsan ronilac i spasilac, ali da sumnjaju da ga je izdalo srce. On je tokom popodneva biciklom otišao na Palić, javio se prijatelju i zaplivao u jezeru. U jednom momentu sa obale su primetili da neko doziva u pomoć, ali vrlo brzo je potonuo. Pozvana je policija i odmah je krenula potraga. Vazduh u Subotici je izuzetno nekvalitetan, čemu u dobroj meri doprinosi potrošnja visoko zagađujućih resursa poput uglja. Gotovo 75% struje u Srbiji proizvodi se od uglja, koji se također koristi i u mnogim domaćinstvima, i upravo zato treba raditi na smanjenju upotrebe fosilnih goriva za zagrevanje, čime ćemo doprineti i bolje životnoj sredini, poruka je sa okruglog stola koji je organizovala Koalicija za održivo rudarstvo Srbije. U Subotici da se krene sa sprovođenjem zakona o energetskoj efikasnosti koji je ove godine donet u parlamentu Srbije. To je u stvari neposredan razlog zašto smo tu. To je znači zakon koji omogućava da se građanima pomogne u značajnoj meri finansijskim sredstvima, da pomogne grad, da pomogne republika i pokrajina, da izoluju svoje kuće i da promene način na koji se greju, da bismo postigli nekoliko ciljeva. Jedan je smanjivanje zagađenja, drugi je smanjivanje energetskog siromaštva. Kao primjer dobre prakse navedena je Tuzla, u kojoj je lokalna inicijativa doprinela rešavanju sličnog problema i koja bi trebalo da posluži kao vodilja za smanjenje zagađenja u našem gradu. Naime, tamošnja gradska uprava je subvencionisala zamenu kućnih ložišta na čvrsto gorivo sa alternativnim rešenjima. I to sam u krajnjoj liniji prezentirao danas na ovom sastanku, gdje smo pokazali pozitivne primjere gradske uprave Tuzle, na koji način su oni krenuli 2019. i koji su rezultati postignuti sada, gdje smo u zadnjem pozivu koji je raspisan u februaru ove godine imali preko 400 aplikacija građana koji će implementirati jednu od mjera, da li je to mjera energetske efikasnosti ili zamjena načina grijanja. I na taj način planiramo da će se taj proces završiti u sljedećih par godina. U skladu sa Sofijskom deklaracijom, zemlje Zapadnog Balkana u narednih 30 godina moraju smanjiti emisiju CO2, na što obavezuje i nacionalna regulativa, pa će gradovi vrlo brzo morati da izrade planove smanjivanja zagađenja vazduha, čemu će i građani morati da se prilagode, poručuje Kalmar. Znači, sve ono što oslobađa CO2 će biti oporezovano i mi u tom smislu stvarno vrlo rano, već 2021. upozoravamo da je pravi trenutak, pravo je vreme, ne može se čekati. Moramo što pre da uvedemo takve standarde u grejanju, kao što radimo sa automobilima. Idemo prema sve višim i višim standardima, znači neće moći više da se voze određene vrste automobila, tako isto neće moći da se određene vrste grejanja i određene visine potrošnje neće biti prihvatljive, prosto će ljudi biti naterani da te stvari promene. Projekat smanjenja zagađenja i podizanja energetske efikasnosti podržan je sredstvima lokalne samouprave, a kako iz koalicije poručuju, plan je i da se termokamerama besplatno mere toplotni gubici u domaćinstvima. Posle dužeg vremena u muzičkom paviljonu na Paliću održan je koncert koji je prvi u seriji, koji će do 28. avgusta svake subote od 18 časova zabavljati Subotičane i turiste. Sugrađani sa kojima smo razgovarali kažu da ih raduje što je palički ambijent ulepšan ovom manifestacijom, a posebno su istakli da im je drago što se ljudi ponovo okupljaju. Jako mi se dopada inicijativa u stvari, zato što Palić ima potencijal za ovakve stvari i do sada jako mi se dopada i muzika i to da vidim osmeh na licima, znači da i ljudi su onako pozitivni posle korone naravno i te situacije što je bilo prošle godine, naravno ove godine, ali ja mislim da je super ideja i ja mogu samo da podržim ovakve ideje. Muzika je odlična i atmosfera, a i sama ideja. Što se ovo vratilo je, kako smo čuli, pre 100 godina, ovo krenuo više od 100 godina. I veoma mi je drago što je u Subotica uživela malo, odnosno Palić, i ja u svoje lično ime i mogu da kažem da će doći na svaki. Jer jako je dobra ideja i stvarno jako dobro slušati ovakvu muziku. Sezonu svirke otvorio je koncert devetočlane grupe Gordano Blues Ghetto, koji imaju ovo četvrti nastup na Paliću. Tako da prosto zadovoljstvo nam je da podelimo ove
da kažem, ovu našu divnu muziku sa Subotičanima, na kraju krajeva i sa turistima kojih vidim da ima u velikom broju. Na otvaranju je bio i Balint Pastor, predsjednik Skupštine grada Subotice, koji je istakao da ga posebno raduje što se objektu vraća prvobitna namena. Kako je podsjetio, koncerti su se održavali još početkom 20. veka, kada su tokom letnjih mjeseci orkestri svirali promenadnu muziku. Isto tako želim da izrazim zahvalnost i ansamblima, orkestrima, muzičarima, umetnicima koji su prihvatili poziv DOO Park Palić i koji će do kraja avgusta svake subote sa početkom u 18 sati svirati ovdje u muzičkom paviljonu i to bez naknade i tako čine uslugu građanima Subotice, Palića, turistima i svima koji će ovdje biti u tim danima. Muzički paviljon je izgrađen za vrijeme Karolja Biroa, gradonačelnika Subotice, kome je nedavno izgrađena bista u centru grada. Za najbolju predstavu na 38. Nušićevim danima u Smederevu proglašena je ožalošćena porodica drame na mađarskom jeziku Subotičkog narodnog pozorišta u režiji Andreja Boke. Ovo je prvi put da je na ovom festivalu pobedila predstava na mađarskom jeziku. Osim toga, nakon izvođenja predstave, publika je za glumicu večeri izabrala Čilu Pamer koja igra Danicu. U periodu od 14. do 20. juna na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 17 saobraćajnih nezgoda. U 11 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je poginula, dve osobe su teže, a 11 osoba je lakše povređeno, dok je u 6 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 94 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka. Izdato je 450 prekršajnih naloga i iz saobraćaja je isključeno 117 vozača, od kojih je za 35 određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 23 intervencije. Radno vreme pošte u ulici 51. divizije u buduće će biti radnim danima od 8 do 19 časova, a subotom od 8 do 12 časova, saopšteno je iz javnog preduzeća Pošta Srbije. Zbog radova na mreži sutra od 8.45 do 12.45 struje neće biti u Subotici u ulicama Maksima Gorkog između brojeva 43 i 53, od 9.10 do 10.10 u Vladimira Majakovskog između brojeva 31 i 65, Šantićeva broj 9, Kireška brojevi 1 i 3, Jovana Mikića između brojeva 28 i 44 u okolini, od 11 do 11.30 u ulicama Bačka između Jablaničke i Palmotićeve i Palmotićeva između Jablaničke i Bačke. Od 12 do 14 časova na aleji Maršala Tita, stambena zgrada broj 3, trg Jakaba i Komora, leva strana između trga Sinagoge i Miloša Obilića sa stambenim zgradama brojevi 8, 10, 12, 14, 16 i 18 i kiosci na početku leve strane Mlečne pijace. Od 9 do 11 časova struje neće biti u Bačkim vinogradima na Segedinskom putu između brojeva 6 i 61 sa salašima u okolini, od 9.15 do 10.15 na Aleksandrovo salašima između brojeva 90 i 115F, Senčanski put između brojeva 154 i 287, četvrta nova broj 11, peta nova između brojeva 1 i 23. Od 10.30 do 11.30 na Aleksandrovo salašima između brojeva 129 i 146, šesta nova brojevi 3 i 4, Senčanski put između brojeva 184 i 305, sedma nova broj 1. Od 11.45 do 12.45 na Palić salašima broj 277 i Šupljak broj 7B. Takmičari atletskog kluba Železničara Spartak vredno treniraju, a njihov podmladak ove godine ostvario je zapažene rezultate. Najistaknutiji su Dario Bašić Palković, koji je uspešan na trkama na 800 metara, i Maksim Puškar, koji je na 3000 metara oborio klubski rekord star 70 godina. Od devojaka najbolje se pokazala Jovana Ilić, koja je na državnom prvenstvu u troskoku osvojila drugo mesto, a od zlata je delio samo 1 cm, toliko je njena protivnica skočila dalje.
Jovana kaže da je zadovoljna uspesima, ali da je usmerena na budućnost i fokusirana na sledeću sezonu. Samo želim da kažem da je ova godina i ova sezona za mene jedan prelazni period i da se polako tek vraćam na stare staze i da polako počinjem da ulazim u profesionalne vode i da je veliki akcenat tek na sledeću sezonu i godinu koja dolazi. Trener kluba pohvalio je takmičare i istakao da podmladak vraća klub na stare staze. Najavio je i da će klub u saradnji sa gradom organizovati i veliko takmičenje. Imamo sada i jake, izuzetno jake juniore, dobru trenersku ekipu i mislim da u budućnosti, vidjet ćemo, zavisi od vremena kad će se renovirati stadion, zajedno sa gradom pravimo jedan miting atletski u Subotici, što smo se dogovorili, imamo i podršku Atletskog saveza Srbije, da li će to biti neko otvoreno prvenstvo, da li će to biti neko takmičenje B reprezentacija Evrope ili Balkansko prvenstvo, još smo oko toga u pregovore. Gradonačelnik Subotice Stevan Bakić primio je delegaciju kluba i takmičara i čestitao im na uspehu. Na sastanku su razgovarali o saradnji, a Bakić je naglasio da je impresioniran uspesima mladih sportista. I oni su nam izložili rezultate koje su ove godine postigli sportisti Atletskog kluba Spartak. Ja sam lično bio impresioniran. Atletski klub Spartak ima dugu tradiciju. Nekada je bio u vrhu atletike i iz onoga što mi je prezentovano od ostvarenih ovogodišnjih rezultata, ja sam jednim velikim optimizmom očekujem veliki povratak Atletskog kluba. Jovana Ilić planira sljedeće godine da nastupi na seniorskom evropskom prvenstvu koje će se održati u Beogradu. Meteorolozi za 22. dan juna najavljuju sunčano i vrlo toplo vreme. Duvaće slab zapadni i jugozapadni vetar, pritisak će biti malo ispod normale. Minimalna temperatura 22, maksimalna do 37 stepeni. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovaće većini hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se savjetuje srčanim i bolesnicima sa respiratornim tegobama. Pojačana koncentracija preporučuje se učesnicima u saobraćaju.